8 je časova 56 minuta, vrijeme odvojeno za gosta u jutarnjem programu. Jutros govorimo o Milošu Božoviću, golmanu fudbalskog kluba Slavije iz istočnog Sarajeva, koji je doživio tešku povredu glave i pao u komu 2014. godine. I tim povodom u sali Kulturnog centra istočnog Sarajeva bit će upriličen večeras humanitarni koncert za Miloša, u kojem u stvari učestvuje Muzička akademija u istočnom Sarajevu. Tim povodom sa nama je jutros Slađana Kovač. Slađana, želim tebe dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nekako i vi ste se uključili u ovu akciju, s obzirom da je veliki broj onih koji zaista žele da pomognu Milošu, koji su pomagali i do sada. Evo, ovim, možemo reći, malim gestom i vi ćete se na neki način odazvati humanitarnoj akciji. Šta je to što će svi oni koji večeras dođu u kulturni centar moći da vide i poslušaju? Večeras će se na koncertu za Miloša predstaviti kamerni trio koji čine flautistkinja Sanja Stijačić, profesor flaute, zatim pijanista Maja Žuža, profesor korepeticije čitanja s lista, zajedno sa mnom, koja sam isto flautista i profesor kamerne muzike. Ko su još učesnici koncerta? Na koncertu će nam biti gosti, studenti sa Muzičke akademije, koji su, eto, predstavit će se jednom tačkom. Oni su u proteklom periodu zaista ostvarili veliki uspeh na polju, da kažem, kamerne muzike, na takmičenjima, osvojili nekoliko prvih nagrada, tako da smo, eto, i njih uvrstili u program. U organizaciji Crvenog krsta Istočna Niđa je organizovan ovaj koncert. Dakle, vi ste jedni od učesnika. Koliko je, evo, da kažem, važno i značajno kada i vi na neki način učestvujete u humanitarnim akcijama? Pa, to je jedan jako lep gest, jeste, vrlo humano. I kad god smo u prilici, uvek ćemo se odazvati ovakvoj akciji. Na koji način su zamišljena prikupljanje sredstava? Ulaz će večeras, koncert je u 19 časova u Kulturnom centru. Ulaz je slobodan, a novac će se prikupljati u nekoj kutiji pored, tako da svako od građana ko bude došao na koncert može da ostavi svoj prilog sa strane. Šta je to što će svi oni koji večeras dođu moći da čuju? Na programu će biti dela Čimaroze, Berlioza, Despića, Clarka i Doplera. Tako da je program je veoma prilagođen publici i nadam se da će uživati. Da li je... A mi dati mali doprinos. Naravno, to je u stvari i svrha večerašnjeg koncerta. Da li je Muzička akademija, evo i konkretno vi, do sada imala priliku da učestvuje u ovakvoj vrsti humanitarnog rada? Pa ja mogu da kažem za sebe. Ja sam prvi put deo ovako zbiljnijeg, jednog, da kažem, većeg projekta humanitarnog. Učestvovala sam nekada kao učenik, kao student, ali prvi put ovako zaista da bude to celovečernji koncert. Da li očekujete posjećenost? Pa ne znam, to je vrlo neizvesno. Očekujem, mislim, ja bih volela, ja mogu da pozovem ljude da se odazovu, da dođu u što većem broju kako bismo Milošu pomogli. E sad, to niko ne može da garantuje koliko će tu ljudi doći, više ili manje. Slađana, evo, ja vam želim prije svega da bude uspješno humanitarno veče. Hvala. Da nekako pomognemo Milošu, iako s obzirom na sredstva koje su njemu potrebne za liječenje, ovo je možda mala kap u moru, ali njima od velike pomoći sigurno. I naravno, zahvalit ću vam se što ste izdvojili svoje vrijeme da dođete i budete gost u jutarnjem programu i evo da najavite ovaj koncert. U redu, hvala vama puno. Ja još jednom pozivam sve građane da dođu večeras u Kulturnom centru u 19 časova na koncert klasične muzike, gdje će se predstaviti profesori i studenti sa Muzičke akademije i eto, da dođu u što većem broju, da prikupimo što više sredstava za Miloševo lečenje i to je to. Da, jer naše malo nekome znači puno. Pa tako je. Hvala vam. Hvala vama. Thank you.
Gost jutarnjeg programa bila je Slađana Kovač sa Muzičke akademije iz Istočnog Sarajeva, a razlog gostovanja bio je humanitarni koncert koji će se večeras održati u sali Kulturnog centra u Istočnom Novom Sarajevu za našeg sugrađanina Miloša Božovića.